Pozicione borbene se nastavljaju kod Kremenaje, gdje je neprijatelj smanjio broj kontranapada. Posle nedavnog zauzimanja uporišta u šumarstvu Serebijanski i šumskih plantaža na Torski ivici, situacija u pravcu Krasnolimana se stabilizovala. Neprijatelj je pokušao da izbaci naše trupe sa okupiranih linija, ali svi njegovi pokušaji su bili neuspešni, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Ruske federacije. Sa pogoršanjem vremenskih uslova, u Donbasu je pao snijeg, a ponegde i mećava, neprijateljska artiljerija počela da deluje ređe. Na ivici Tor u defanzivi su nemotivisana 60. i 63. brigada oruženih snaga Ukrajine. 24. brigada je pokušala da napadne, ali bezuspešno. Neprijatelj se povukao pod našom vatrom, objavilo je Rusko ministarstvo odbrane. U Šumariji Serebrijanski nekoliko dana neonacisti iz 12. specijalne jedinice Azov nisu uspjeli da povrate pozicije koje je izgubila 67. brigada. Kao rezultat toga, neprijateljska aktivnost u ovoj oblasti je smanjena, iako izviđačke grupe nastavljaju sa radom, kažu u ruskoj armiji. Uprkos lošem vremenu, ruski bombarderi nastavljaju da deluju, gađajući ciljeve iza neprijateljskih linija.